Menadžment javne ustanove bolnica Sveti Vračevi danas je upriličio dan otvorenih vrata za učenike 9. razreda bijeljinskih osnovnih škola kako bi ih upoznao sa ljekarskim pozivom i na taj način animirao da se prilikom izbora srednje škole opredijele za ovo lijepo, ali izazovno i teško, nažalost deficitarno zanimanje. Naša je obaveza da probamo da zajedno sa srednjim školama da probamo da obezbijedimo dovoljan broj kadra. Ja sa pozicije direktora bolnice Bijeljine uvijek ću se truditi da tako i bude. I još ću samo reći da sam nedavno prošle sedmice sa svojim najbližim saradnicima imao sastanak sa direktorom medicinske škole u Bijeljini i zajedno smo se dogovorili da ćemo uputiti inicijativu nadležnom ministarstvu, tražit ćemo još nova tri odeljenja da se upišu u srednjoj školi koja su deficitarna trenutno danas. Mi ćemo za sve ove đake koji u budućem periodu, pored ovih škola koji su danas kod nas, bit će ih još, ćemo da organizujemo i sljedeći dolazak koji će biti, da kažemo, malo neki dolazak u kome ćemo mi da rezimiramo praktično njihove utiske sa prvog dolaska i gdje ćemo da razvijemo sigurno veće interesovanje njihovo i za zdravstvenu struku. Zaposleni u Bijeljinskoj bolnici proveli su osnovce kroz nekoliko neinvazivnih odjeljenja gdje su imali uvid u način liječenja pacijenata. Veoma sam fascinirana kao i svi ostali, zato što smatram da ćemo bar neki od nas imati budućnost baš ovdje, da ćemo neki od nas imati priliku da postanemo zdravstveni radnici, da brinemo o zdravlju naših građana. Ja lično smatram da ću ja makar imati tu priliku da se u tome iskusim. Pošto sam bila fascinirana pedijatrom i ginekologijom, pošto imam želju da radim sa djecom. Na današnjem danu otvorenih vrata bili su prisutni pojedini učenici 6 od ukupno 14 bijeljinskih osnovnih škola, tako da će vrata ove zdravstvene ustanove biti otvorena za osnovce i narednih dana.